Najvažniji datum je Dan Republike u modernoj istoriji Republike Kazahstan, koji se obeležava 25. oktobra. Ovaj dan simbolizuje trenutak kada je Kazahstan počeo da stiče državni suverenitet i jača svoju nezavisnost i igra jednu od ključnih uloga u nacionalnom identitetu zemlje. Kazahstan gradi ravnopravne i obostrano korisne odnose sa svim zemljama sveta. Astana se čvrsto pridržava strateškog kursa jačanja multilateralne saradnje sa državama Centralne Azije i namerava da nastavi da doprinosi daljem razvoju regionalne saradnje za održavanje stabilnosti u regionu. Kazahstan se pridržava principa uspešna Centralna Azija, uspešan Kazahstan. Kazahstan je izneo niz inicijativa za stvaranje regionalnih i međunarodnih organizacija za podršku miru, bezbednosti i saradnji u različitim sektorima. Tradicionalni prijateljski odnosi Srbije i Kazahstana zasnovani su na međusobnom poštovanju i razumevanju i predstavljaju temelj za dalji razvoj i jačanje obostrano korisne saradnje. Tokom protekle godine odnos između Kazahstana i Srbije dostigli kvalitetni novi nivo. Godina 2024. postala bogatija bilateralnim događajima, ali glavni događaj koji će krunisati ovaj napredak biće zvanična poseta predsjednika Republike Kazahstan Kasima Žomrata Tokajeva Srbiji na poziv predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. 18. i 19. novembra ove godine Srbija je jedan od najvažnijih partnera Kazahstana u jugoistočnoj Evropi. To je veliki potencijal za saradnju u sektoru transporta i logistike, za povećanje trgovinskog prometa, razmene investicija i tehnologija i promovisanje turizma. Izuzetno je važno otvaranje i direktnih letova između Kazahstana i Srbije.